sudjeluju slikar Pepe Rubens, koji se istoimenim starim majstorom nije, ama baš ni u kakvoj rodbinskoj vezi. I Molly Mol, koja Pepe u Rubensu služi kao sjedeći, stojeći i ležeći model. Leo Lovašman, milijunaš i kolekcionar. O umjetnosti nema pojma, ali zna zaraditi mnogo novaca. Trgovac umjetninama Kuno Žmukler zna mnogo o objema stvarima. A ovo je nitko Vljuljašvili, koji je nekoć izvodio akrobatsku točku s odskočnom daskom. Niksi je priuštio malo doista zavrijeđenog upuštanja prije no što, nadamo se, opet postane napeto. Pritiskom na pedalu pokreće svog kućnog trenera. Ovim uređajem koji je sam konstruirao, Nik trenira svoju već toliko puta okrutno iskušanu bradu. Okretanjem puceta, Nik po želji može pojačati udarnu snagu uređaja. S lakoćom prima udarce i ne da se omesti pri čitanju. Tada ugleda vrlo zanimljivu vijest. Ukradena gola ljepotica. Milijunaš Leo Lovašman daje 50.000 nagrade onomu tko vrati ukradenu Rubensovu sliku, ženski akt u grnju. 50.000 maraka nagrade? Baš bi mu dobro došlo. Jer opomena porezne uprave baš toliki iznos želi iscijediti iz njega. Napisana je u prijateljskom tonu, ali s lagano prikrivenom prijetnjom. Nik, uz mnogo toga ostaloga, u glavi ima i telefonske imenike svih velegradova i s mjesta naziva milijunaša Lea Lovašmana. Doduše, malo traje dok se netko najavi i tada se javlja Butler. Onda kako najprije mora pitati gazdu je li raspoložen za razgovor. U međuvremenu, Nik se lača slikovnice s Rubensovim dijelima koja mu daje vrijedne informacije. Čini se da slučaj postaje sve zanimljiviji. Praskaton je ljubitelj umjetnosti i najviše voli prizore iz prirode gdje je ona najbujnija. Butler javlja. Nik Praskaton na telefonu. I tada Lovašman uzbuđeno opisuje krađu umjetnine, a za to vrijeme Nik nastavlja sa svojim studijem umjetnosti. Za Lovašmana sav se pretvorio u uho. Za Rubensa u oko. Lovašman ga moli da dođe k njemu što je moguće brže. Nik biciklom prolazi uz zidine čovjekove visine u bogataškoj četvrti. Biciklom jer porezna mu je uprava zapljenila automobil. Ovdje stanuju naši najsposobniji sugrađani kojima možemo zahvaliti sve što imamo. Čuvaju ih osobito vjerni i super oštri psi čuvari, a i na oružju laki stražari. Neki uspješni ljudi čak i stalno žive iza rešetaka da bi se na vrijeme na njih navikli. A ovo je vila gospodina Lovašmana. Pritiskom na zvono automatski se uključuje alarmno osvjetljenje. Istodobno u tlu nestaju stabla i grmlje, čime se uklanja bilo kakav zaklon i stvara slobodno polje za pucanje. Butler otvara vrata odašiljačem impulsa. O ne, biciklom se ne smije unutra. Vrata se zatvaraju, alarmni se uređaj isključuje, a vrtni ukrasi ponovno izlaze iz svojih rupa. Ljuljašvili izvana promatra ulaz u vilu. Lovašman ispunjen nadom pozdravlja vrhunskog detektiva, pritišće jedno puce. I tada se bešumno i hermetično zatvaraju teška oklopna vrata kuće. I svi su prozori savršeno osigurani. I kod najmanjeg pokušaja približavanja svjetlosna rampa pokreće sustav zatvaranja. Cijela je vila jedan veliki trezor. I unatoč svemu tome, iz ovoga je okvira ukraden Rubens. Lovašmanu je ostala samo fotografija slike. Nik odmah zapaža da to nije pravi Rubens. On ovu damu, naime, osobno poznaje. To je Molly Mol, slikarski fotomodel. To je jasno vidljivo po ovom majušnom madežu i po još nekim drugim pojedinostima. No to će Nik za sada zadržati za sebe. U salonu visi još jedan vrlo poznati Rubens, no i on mu se čini veoma sumnjivim. Usjećan je priziva original koji izgleda ovako i nalazi se u Nacionalnoj galeriji. No, i to će Nik zadržati za sebe. Inače, ovaj je stolić ispod čekića novi Rolls Royce koji je neki umjetnik preoblikovao pomoću 60-tonske preše. Ovdje se može vidjeti još mnogo toga. Tada kroz prozor uleti opeka. Kapu na glavu i brzo van. U vrtu nema nikoga. Nikoga nema ni iza čempresa. Udaljenost je između super oštrih vrhova stakla 46 cm, a Nikov je promjer samo pola milimetra manji. Praskaton iz upadnog kuta opeke izračunava putanju. Ispred njegova duhovnog oka nastaje ova balistička krivulja koja vodi do jedne točno određene točke iza zida.
Nik slijeće pokraj nekakve njihaljke i kombinira oštro poput noža. Odskočna daska. S krova ove kućice netko je skočio na dasku, a opeka koja je bila na drugom kraju daske išla je ovom točno izračunatom putanjom i uletila kroz prozor salona. Po skočanoj visini, težini opeke, daljini leta i tako dalje, Nik izračunava težinu počinitelja. 91,53 kg. I dok on razmišlja, na krovu kućice nešto se pomiče. Indirektni nokaut. Takav udarac nije bio programiran u Nikovu kućnom treneru. Užasno nervozan lovašman čeka praskatoga. I evo ga. Dolazi kao savršeni izvođač akrobatske točke s odskočnom daskom. Vili je zadovoljan i odlazi. Kada se Nik pomalo omamljen osvještava, lovašman mu daje opeku. Na njoj je poruka. Od 50.000 nagrade polovinu možete uštedjeti. Nabavit ću vam Rubensa za samo 25.000. Ljubitelj umjetnosti. Nikov visoko osjetljiv nos analizira. Tipičan miris krčme i pripada lučkoj krčmi k bistrom bikovom oku koju je Nik posjetio jedan jedini put prije mnogo godina. Odmah će krenuti za tim tragom. U međuvremenu nije se iz temelja promijenila samo situacija, nego i njegov bicikl. Na upravljaču visi poruka koja sve razjašnjava. Isto ovako deformirat ćemo i vas, budete li se i dalje miješali. Nekoliko vrlo snažnih ljubitelja umjetnosti. Poruka je prilično jasna. A tko dolazi ondje? Trgovac umjetninama Kuno Žmukler. Vi ste umjetnik, zapita on. Kakav predivan objekt. Ta odvažnost kompozicije, ta nježnost linija. S mjesta ga kupujem za 10.000 maraka. Vili promatra kako utovaruju objekt koji je on oblikovao. A Nik moli Žmuklera da ga odbaci do lučke krčme k bistrom bikovom oku. Žmukler vozi pretjerano sporo, navodno da se ne bi oštetila umjetnina. Tada projuri Vili kraj njih. I kad Žmuklerov automobil stiže do bikova oka, Vili je već ondje. Ali Žmukler ni po koju cijenu ne želi ući. Unutra slikar Pepe Rubens pokazuje Moli svoje najnovije djelo koje se njoj očito uopće ne sviđa. Tada se odjednom na vratima pojavi praskat. Nik kombinira na prvi pogled. To je točno veličina ukradene Rubensove slike. Ruke u vis i sliku ovamo. Moli reagira brzinom munje. Ali i Nik. Vili odmah želi za njim, ali pada mu na um nešto bolje. Moli i Rubens gledaju kako Nik pliva prema Molu. Sada može pogledati sliku do koje je došao s tako mnogo muke. To za cijelo nije pravi Rubens, ali Nikovo fenomenalno pamćenje oblika vraća linije na njihovo pravo mjesto. Za ovu je apstraktnu sliku nesumnjivo pozirala Molly Mol. Na gornjem kraju ljestava vreba Vili s ciljem da Niku nježno, ali silom oduzme sliku. No čini se da Nik naslučuje takvo što. Iz opreza Nik napuhuje takozvani pokusni balon koji uvijek ima uza se i pušta ga prema gore. A tada pritiskom prsta iz svoje vodootporne kape oslobađa cijev za disanje i periskop. Sav očajan, Vili kaže Rubensu kako je udario malo prejako i praskatunu razmrvio glavu. No, Nik je sve samo ne mrtav i pliva po luci. Odande promatra stražnju stranu bistrog bikovog oka, koji se vrlo brzo zatvara za goste. Nikov pogled kroz periskop klizi po pročelju i u slikarskom ateljeu prepoznaje Moline nezaboravne obline. Zaštićen zidom Mola, Nik izranja i vraća kapu u normalan oblik. Tada vidi kako se voda oko njega boji. Molin apstraktni akt naslikan vodenim bojama otopio se i pojavio se krivotvoreni Rubens s njezinim pravim oblicima. Nik pogleda gore prema ateljeru, skače iz vode i već se penje po oluku. Kako se uspijeva penjati tako lako? S pomoću željeznih hvateljki ugrađenih u njegove cipele, koje se oslobađaju i ponovno zatvaraju pritiskom peta. Nik se pažljivo približava sumnjivom slikarskom ateljeru. Unutra vlada tupi očaj. Vili jeca. On je sada ubojica i još će se danas predati policiji. Tada se začuje kucanje na prozoru. Vili misle da je vidio duha i od strave se on osvještava. Rubens i Moli gledaju živog živca tog praskatuna.
Nik je veoma, ali ugodno dirnut. No, trenutačno ga više zanima Vilijevo tijelo i njegova težina. Nikovi bicepsi rade kao super precizna vaga. Točno 91,53 kg. Što je to? Tko je iza vrata? Trgovac umjetninama Kuno Žmukler. Cijeli se slučaj pred Nikovim duhovnim okom sad pokazuje jasan kao suza. Pepe Rubens naslikao je Molin akt koji je Žmukler Lovašmanu uvalio za mnogo novaca. Vili je trikom s odskočnom daskom svog kompanjona prebacio na krov vile. Ovaj je dobacio sajlu koju je Vili pričvrstio za drvo i tako je slika ukradena da bi se dobila otkupnina. Svi sve priznaju, jer upravo se tako sve i dogodilo. Nakon kratkog vremena, Lovašman opet ima svog Rubensa i uopće ne treba znati da je to krivotvorina. I onako je to naslikao Pepe Rubens. Pravno gledano, sve je u najboljem redu, a poznato je da je to danas najvažnije. U umjetnosti i prije svega u trgovini i umjetninama ništa nije nemoguće.